žestok udar na Ukrajinsku pravoslavnu crkvu. Zelenski predložio zakon. Ukrajinska vlada podnela je skupštini predlog zakona kojim bi mogla da se ukine Ukrajinska pravoslavna crkva ukoliko vlasti zaključe da je povezana sa Rusijom. Predlog zakona sastavljen prema uputstvima ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog koji je sredinom decembra naložio parlamentu da izradi predlog zakona o zabrani verskih organizacija povezanih sa centrima uticaja u Ruskoj Federaciji.